Dan nakon što je Skupština usvojila krizni porez, premijer Milo Đukanović ocijenio je da oporezivanje bogatstva koje predlaže opozicija u Crnoj Gori ne bi moglo biti zamjena za mjere koje vlada mora da preduzme kako bi obezbijedila fiskalnu disciplinu. Kada bi mi neko sada mogao pokazati koje je to bogatstvo koje postoji u Crnoj Gori, čim bi zahvatanje mi mogli da riješimo probleme u našoj ekonomiji, pa da li mislite da bih ja propustio to da uradim? Da li mislite da bi to vlada propustila da uradim? Međutim, na našu veliku žalost tog bogatstva nema i mi moramo posezati za onim što je realna ekonomska osnova za rješavanje naših fiskalnih i ukupnih finansijskih i ekonomskih problema. Đukanović u intervju Radiju Crne Gore, međutim, kaže da je ovdje riječ o političkoj demagogiji, jer su i predlagači tih mjera svjesni da se time ne bi obezbijedila finansijska ravnoteža. On dodaje da je novi krizni porez na plate koji je usvojila Skupština nepopularan, ali da drugog rješenja nije bilo, što je saopštio i predstavnicima sindikata. Istovremeno im ukazao da zaista, razumijevajući njihovu poziciju, moraju i oni razumijeti da je pozicija predsjednika vlade da vodi računa da država ne bankrotira. Komentarišući situaciju u KAP-u, Đukanović kaže da je vlada na dobrom putu da sa Elektroprivredom definiše šestogodišnji ugovor o snabdijevanju kombinata aluminijuma strujom pod prihvatljivim uslovima. Računamo da je 6 godina dovoljan period da bi vlasnik kombinata aluminijuma, kogod to bio, država ili neki budući strateški vlasnik, mogao da definiše neki svoj izvor snabdijevanja kombinata aluminijuma električnom energijom i da tada razmišlja o tome da li je racionalno povećavati proizvodnju. Đukanović je rekao i da vlada nije odustala od izgradnje autoputa u Crnoj Gori, koja bi, kako kaže, mogla početi sredinom godine. On je dodao da se trenutno pregovara sa 2 potencijalna partnera, kineskom kompanijom za telekomunikaciju i infrastrukturu i konzorcijumom Bechtel-Enka.